Studenti prve i druge godine Visoke škole CMS Centar za multidisciplinarne studije Tuzla boravili su danas u lukavačkoj firmi M-Onyx. U pratnji direktora Esada Mušanovića, profesora doktora Džeme Tufekčića, studenti su imali priliku tokom ove posete da pogledaju kako funkcioniše realni sektor. Kako smo doznali od menadžmenta CMS-a, cilj je da ova ustanova obrazuje studente za tržište rada, a ne za biroje. Naši studenti koji imaju jako obrazovane profesori kadrove, iskusne, sa njima zajedno dođu u studijsku posetu, u realni sektor da vide šta se to trenutno na tržištu radi. Pored one klasične tehnologije, oni imaju ovu savremenu lasersku tehnologiju gdje su, da kažem, prvi otprilike tu na našem kantonu koji se bavi ovim. Naši studenti zaista danas imaju mnogo da nauče i mi ćemo i buduće naše studente dovodimo ovdje. A ono što je još važnije, mi imamo jako dobru saradnju i cilj nam je da i studenti ovdje obave eventualno i stručnu praksu, pa možda i kad završe da, ako budu dobri poznavaoci ovih tehnologija, da mogu i zaposliti se nakon svog obrazovanja, tako da ne budu na birovu, nego da odmah budu spremni za tržište rada. Profesor dr. Džemo Tufekčić, koji je danas zajedno sa studentima i menadžmentom CMS-a boravio u M-Onyxu, između ostalog zahvalio se kompaniji M-Onyx, jer samo rijetki, kako kaže, imaju priliku tokom prve godine studija posjetiti firmu kao što je M-Onyx. Vidjeti ovakvu integraciju savremene proizvodnje, moderne proizvodnje, laserske obrade metala i konvencionalne proizvodnje profila za suhu gradnju nemaju prilike da vide mnogi. Mi naše obrazovanje baziramo na integraciji teorijskih znanja i praktičnih vještina, jer ćemo na taj način dobiti kompetencije studenata koje su proklamovane nastavnim planovima i programa i upravo tom bolonjskom deklaracijom. Ovdje čovjek mora da bude sretan i zadovoljan kada čuje ovu buku mašina, kada vidi radnike kako po taktu rade vrijedni kao pčelice, i to je budućnost, to je perspektiva. Vjerujem da će studenti nakon ovih praktičnih vještina dobiti novu želju i novu ljubav prema svome pozivu, a menadžment ove firme će imati mogućnost da iz plejade ovih mladi odabere sebi najbolje. Jedino na taj način, kada budemo obrazovali u državi kadrove za poznatoga kupca, za tržište rada, a ne za biroje rada, možemo krenuti jako kvalitetno naprijed. Među studentima koji su imali priliku u proizvodnoj hali M-Onyxa vidjeti razne kompjuterske sisteme, najsavremenije mašine, odnosno lasersku tehnologiju, bio je i Anil Ikanović, student prve godine energetike Visoke škole CMS-a. Kako nam je kazao, ova posjeta je jako značajna za praktično znanje koje on već stiče od prve godine. Kao student Centra za multidisciplinarne studije izuzetno sam zadovoljan i ponosan današnjom posjetom firme M-Onyx Lukavac, jer smo imali priliku da praktično pogledamo ono što smo do sada radili na fakultetu. Danas smo pogledali lasersko sječenje metala kao i izgradnju proizvodnju profila za suhu gradnju. Vidjeli smo još mnogo toga, ali to nismo još radili na fakultetu, ali bit će predmet izučavanja. To je mnogo bitno jer mi nemamo ništa od teorije ako ne znamo to praktično da odradimo. Džaba teorija ako nema dobre prakse. Iz kompanije M-Onyxa kao domaćin izrazili su veliko zadovoljstvo posjetom menadžmenta CMS-a. Dokaz je ovo da firma M-Onyx podržava obrazovanje, mlade i stručne kadrove. Ovo je budućnost za realni sektor i dobrobit za realni sektor, pogotovo u metalnoj industriji, obradi metala. Mi stojimo svima na raspolaganju što se tiče i ostalih fakulteta. Prije dva mjeseca, čini mi se, smo imali posjetu isto sa ekonomskog fakulteta da vide kako to funkcionira. Mislim da je četvrta godina bila. Znači svim stojimo na raspolaganju. To je budućnost, je saradnja fakulteta i realnog sektora, i to je dobrobit i za naše okruženje, za lokalnu zajednicu, za kanton, za federaciju, za državu, za sve nas.
Današnja poseta studenata i menadžmenta CMS-a Tuzla samo je jedna u nizu koju svojim studentima omogućava ova visoka škola tokom studija. Do sada su već boravili u nekoliko realnih sektora na području Tuzlanskog kantona, a ovu praksu će, kako navode iz centra, nastaviti i u narednom periodu. Studenti i profesori te menadžment CMS-a i predstavnici firme Monix posjetu su završili zajedničkim ručkom i dogovorom da će se saradnja nastaviti i u narednom periodu.